Akcijom uklanjanja otpada koja je organizovana u saradnji sa firmom Planinar poslata je poruka svim građanima, a naročito nesavjesnim pojedincima da čuvaju okolinu i da moraju imati odgovorniji odnos prema vodnim resursima. Redovni godišnji remont hidroelektrane Perućica počeo je prije 15 dana, napominje direktor Dragan Čizmović i dodaje da otpad koji pliva kanalima do zatvaračnice ugrožava bezbjedno funkcionisanje hidroelektrane. Uklanjanjem smeća sa rešetki poboljšat će se protok vode. To čišćenje nije bilo zadnjih nekoliko godina, pa ćemo da kažemo u buduće svake godine to raditi, ovako u nekom periodu kad bude totalna obustava. I ovog puta bih apelovao, znači, na građane grada Nikšića i pogotovo na građane iz prigradskih naselja da vode računa, odnosno da ne bacaju smeće haotično, nego da to rade onako kako je predviđeno u neke kontejnere, kako nam ne bi pravili problem sa tim smećem, jer sve ono smeće koje se neorganizovano baca u Nikšićkoj opštini nama na kraju stigne bilo na ulaznoj građevini ovdje ili na vrcu. Direktor ekološkog pokreta Ozon Aleksandar Perović zahvalio se Elektroprivredi Crne Gore kao društveno odgovornoj kompaniji koja je prepoznala važnost akcije i apeluje na građane da vode računa gdje odlažu otpad. Nadamo se da će nakon današnje akcije i rešetka kada bude čista za sljedeću godinu biti poslata jasna poruka da građani moraju da povedu više računa o odlaganju otpada, da vode nije mjesto gdje se odlaže otpad i da svakako treba svi da radimo da unaprijedimo postojeće stanje. Moramo ih čuvati, moramo se odgovorno ponašati svi prema našim rijekama i našim vodama. Ovakve akcije organizovat će se i u narednom periodu, a osim uklanjanja otpada sa rešetki, radnici Elektroprivrede Crne Gore očistili su i okolinu kanala. Redovni godišnji remont hidroelektrane Perućica trajaće do 30. avgusta.